Najviše priznanje Doboja, gradske plakete uručene su u bivšem gradonačelniku tog grada i poslaniku SNSD-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine BiH Obrenu Petroviću i ministru za ljudska prava i izbjeglice u Savjetu ministara Sevlidu Kurtiću za izuzetna zalaganja i pomoć gradu. Uz plakete im je uručen iznos od po 5.000 maraka. Priznanja Petroviću i Kurtiću na Svečanoj akademiji uručio je gradonačelnik Boris Jerinić povodom Dana Doboja 28. juna. Svečanostima su prisustvovali predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, premijer Radovan Višković, srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović i ruski ambasador u BiH Igor Kalabuhov.